direktor Novopazarske filijale Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Mirsad Abdurahmanović, nastavio je sa aktivnostima u toku oktobra koji je posvećen starijim licima. On je posjetio Udruženje penzionera u Novom Pazaru i sa njima razgovarao o unapređenju saradnje koje je prema oceni članova tog udruženja na visokom nivou. Nakon posjete korisnicima Gerontološkog centra i Udruženju penzionera Sjenice, rukovodioci Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje danas su o problemima starijih i unapređenju saradnje razgovarali sa članovima Udruženja penzionera iz Novog Pazara. Kao što smo obećali, mjesec oktobar je mjesec starijih osoba. Filijala penzijskog osiguranja Novi Pazar nastavlja svojim aktivnostima. Danas smo u Udruženju penzionera Novi Pazar gdje smo malo probali razgovor i dogovorili se o daljim aktivnostima gdje su penzioneri iznali svoje mišljenja, sugestije, primedbe, a mi ćemo to uzeti u obzir i nastaviti sa daljom dobrom saradnjom. Ono što bih htio da naglasim da je Udruženje u Novom Pazaru veoma aktivno. Znači, odnos se svode ne ad hoc, nego već svakodnevno, tako da ćemo i dalje nastaviti. Stariji od 60 godina čine četvrtinu stanovništva Srbije. Tačnije, starijih od 60 godina ima oko 2 miliona i 200 hiljada. Ukupan socioekonomski položaj starijih osoba u Srbiji je nepovoljan i oni su često ugroženi, diskriminisani i manje vidljivi u javnosti. Današnja posjeta i pažnja im prija još više uz obećanje da će filijala PIO fonda iz Novog Pazara i dalje rješavati najbrže moguće sve njihove zahtjeve. Imamo izuzetno dobru saradnju sa PIO filijalom grada Novog Pazara, sa direktorom, njegovim saradnicima i svim službama, a posebno moramo se zahvaliti službi financijskoj. Izuzetno smo zadovoljni sa saradnjom koji nam fond pruža usluge. Mi po 100 pozajmica mesečno dajemo za penzionere. To je jedna velika stvar i za nas, a posebno što oni nama čine tu uslugu. I hvala im puno. Kako bi unaprijedili njihov položaj i približili im korišćenje sopstvenih prava, Novopazarska filijala PIO fonda cijeli ovaj mjesec posvjećuje saradnji sa udruženjima i institucijama penzionera i starijih.